Na ponos organizatora ide i činjenica da smo uspjeli da organizujemo dva velika projekta u istom danu kako bismo mladim ljudima pružili mogućnost da na jednom mjestu, u istom trenutku, mogu dobiti sve informacije u vezi sa fakultetom koji ih zanima i pored toga da nađu svoj sezonski posao. Također, u moru stipendija koje postoje, uspjeli smo većinu da okupimo i prezentujemo na današnjem događaju. Turizam je privredna grana koja ima mogućnost da obezbijedi veliki broj radnih mjesta i smanji nezaposlenost mladih ljudi. Zbog značaja sezonskog zapošljavanja za razvoj turističke privrede Crne Gore i prepoznajući važnost usmjeravanja i usavršavanja mladih kadrova, odlučili smo se za realizaciju projekta Summer Job, koji postaje tradicionalan i razvoja se već 12 godina. Dvanaestogodišnje trajanje jedne ovako uspješne manifestacije, jednog ovako uspješnog projekta, iniciran od strane studenata našeg fakulteta, Fakulteta za turizam i hotelijerstvo Univerziteta Crne Gore, u organizaciji studentskog parlamenta, snažan su argument da se objedinjavanje znanja, vještina i kompetencija može uspješno realizovati samo u sadejstvu formalnog obrazovanja i praktičnih iskustava. Na ovogodišnjem sajmu Summer Job, koji se organizuje u Podgorici i Kotoru, učešće se uzeti više od 50 poslodavaca, zaposliće se na stotine mladih ljudi. Projekat će direktno uticati na smanjivanje angažovanja stranaca na sezonskim poslovima u turizmu u Crnoj Gori, a poslodavci će dobiti priliku da odaberu kvalitetan kadar, motivišu ga, zadrže, jer su upravo kadrovi Univerziteta Crne Gore visoko pozicionirani u preduzećima turističke privrede. Snimajte što god slika. I ne radiš za RTL? Neki samo da ne izađemo. Nećemo na biti. U svakom slučaju se nadam da će mnogi od vas naći načina da ovo ljeto provedu konstruktivno. Nikome nije palo na pamet da limitira broj stranaca. Nama stranci ne smetaju, stranci su zdrava konkurencija. Mi strancima treba da pokažemo da možemo ne jednako dobro kao oni, već mnogo bolje. Dakle, četvrtina crnogorske ekonomije se vrti oko turizma. Skoro 25% našeg bruto nacionalnog dohotka jeste u suštini priča oko turizma. 60% zaposlenja u turizmu su sezonski poslovi tokom špica sezone. Dakle, imate ozbiljnu šansu da nešto novo naučite, da se pronađete u nekom od poslova, da nađete način da neki od tih poslova unaprijedite i da pritom, nadam se, fino zaradite.